je to taj sirač čuk ovog programa. Završite utakmici, glavni sudija je Miroslav Matić, prvi pomoćnik Nikola Čotlić, drugi pomoćnik Tihomir Šoškić, četvrti sudija Miroslav Miletić, delegat Fudbalskog saveza Srbije Željko Marakić, kontrolor Ilija Brkan. Gostujuća ekipa Radnički Novi Beograd danas nastupa u sastavu. Broj 31 Mateja Maslarević, broj 3 Vladimir Nedeljković, broj 7 Ilija Matejević, broj 10 Jasin Nurelgin, broj 15 Mirodrug Pešić, Mazar Stojanović, broj 21 Vane Lukić, broj 33 Dočupo, broj 34 Ilija Kota, broj 39 Poro Kennedy, broj 87 Ognje Đurković. Na klupi za rezerve su Đuličić, Gajić, Milinov, Milinković, Dabić, Đokić, Vulin, Krnjac, Đurić, Veselinović, Ilić. Šestoč od štaba, Radnički Novi Beograd, Goran Serafimović. Domaća ekipa, Niče, to je Tars, danas nastupa u sastav. Broj 12, Luka Tasić, broj 4, Jovan Mitrović, broj 8, Miroslav Maričić, broj 10, Nemanja Subotić, broj 19, Lazar Vuković, broj 22 Milan Janić, broj 25 Vasilij Janić, broj 31 Aleksandar Nesanić, broj 33 Andrija Milović, broj 70 Slaviša Stojanović koji je ujedno i kapitan ekipe i broj 77 Dragan Radosavljević. Na klupi za rezerve su Milojević, Kupoj, Popović, Popović, Vrbić, Stojanović, Marko, Grbović, Dešić, Vidić, Mihajlović, Milošev. Naš trener Miloš Petrović.
Bravo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Сергій, до края, до края! Thank you.
Come on.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
parceiro ali. Bravo! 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 Bravo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pravca, krvo, pušta iz ove, formirajte formu, mislim, dajte.
Thank you.
treba nam lopta, gde su, Majića, treba nam lopta, ljudi! Treba što na lopu, treba što na lopu.
Thank you.
Thank you.